Predstava Dar autorke Milene Đorđević u režiji Miloša Đorđevića se kroz priču o ljubavi i prihvatanju različitosti na suptilan i dirljiv način bavi temom autizma. Cilj ove predstave je podizanje opšte svesti o problemu u razvoju dece. Govori se o dečaku kosti od rođenja do nekog razvoja do puberteta koji ima u stvari autizam. I sa čime se suočava jedna porodica koja uopšte ima dete sa problemom u razvoju. Predstava je namenjena svima, a pogotovo školarcima u čijem okruženju se nalazi dete koje boluje od autizma. Za decu koje se susreću sa drugarima koji imaju problem u razvoju, na koji način im pristupiti? Da nisu oni bezobrazni i nevaspitani, nego im treba drugačiji pristup, da znaju kako da se ponašaju, šta da očekuju. Jednostavno da šire jednu empatiju, da šire drugarstvo na jedan poseban način. Na jedan način pun ljubavi i iskrenosti, i što je mnogo dobro da posetioce i gledaoce naše predstave obavestimo da će posle predstave biti interaktivna tribina na kojoj će učestvovati i defektološkinje iz Beograda, Snežana Bobić-Dimitrijević, i bit će tu i nastavnog kadra. Nadam se da će doći naši vaspitači, učitelji, roditelji, znači svi oni koji na neki način imaju dodir sa decom koji imaju problem u razvoju ili koji nemaju, a koji će imati u svom radu, pa eto imaju šansu da postave pitanja, da se o tome diskutuje. Udruženje Govori glasno planira da u okviru svojih aktivnosti u narednom periodu organizuje edukaciju vaspitača u vrtićima, jer je rana intervencija pri saznanju o pojavi autizma vrlo bitna.